kotao koji je formiran u Artjomovsku sličan je onom u kojem se ukrajinska vojska nalazila u Debaljcevu 2015. saopštio je savjetnik lidera Donjecke narodne republike Jan Gagin na televiziji Rusija 1. Kako je istakao, u gradu se nalazi još oko 10.000 ukrajinskih vojnika. Neke jedinice su se već povukle. Jedan broj napušta grad putem koji ruska artiljerija drži pod kontrolom. U februaru 2015. najžešće borbe ukrajinske vojske i narodne milicije Republike Donbasa vođene su u gradu Debaljcevu. Tada se oko 5.000 ukrajinskih vojnika našlo u okruženju.